prezadovoljan sam današnjim sastankom. Uglavnom su bile reči da saslušamo privrednike kakvi su njihovi problemi, ali i sugestije. Kao opština ćemo maksimalno izaći u susret svim privrednicima sa naše teritorije, a i u pomoći u raznoraznim pitanjima što su na nivou države. Znači, krajnji jedan korektan sastanak, ozbiljan, ali se neće završiti na tome. Za nekih mjesec i po dana želimo da održimo još jedan sastanak ozbiljnijeg karaktera, gdje ćemo pozvati i druge privrednike da vidimo šta smo do tada mi uradili za našu privredu.